Druga poslanica Timoteju, prva glava. Uvod. Pavle, apostol Hrista Isusa po Božjoj volji, na osnovu obećanja života u Hristu Isusu, Timoteju, dragom čedu, blagodat, milost, mir od Boga Otca i Hrista Isusa, Gospoda našega. Zahvalan sam Bogu kome služim, od predaka svojih čistom savešću, što te se neprestano sećam u svojim molitvama, noć i dan, čeznem da te vidim, sećajući se tvojih suza, da se ispunim radošću, kad se setim nelicemerne vere koja je u tebi, koja se prvo uselila u tvoju baku Loidu i tvoju majku Evniku, a uveren sam da je i u tebi. Evanđelje treba propovedati neustrašivo. Zbog toga te podsjećam da raspiriš Božji blagodatni dar koji je u tebi, kako sam položio svoje ruke na tebe. Nije nam naime Bog dao plašljivog duha, nego duha sile i ljubavi i razboritosti. Ne stidi se, dakle, svjedočanstva za kojega Gospoda našega, ni mene, njegova sužnja, nego postradaj sa mnom za evanđelje po sili Boga, koji nas je spasao i prizvao svetim pozivom, ne na osnovu naših dela, nego po svojoj odluci i blagodati koja nam je u Hristu Isusu dana pre večnih vremena, a koja je sada objavljena dolaskom Spasitelja našega Isusa Hrista, koji je uništio smrt, obasjao život i neraspadljivost evanđeljem, za koje sam ja postavljen kao propovednik i apostol i učitelj. Zbog toga i trpim sve ovo, ali se ne stidim, jer znam u koga sam se uzdao i uveren sam da je on kadar sačuvati do onoga dana dobro koje je u meni povereno. Drži se primjera zdravih reči koje si čuo od mene u veri i ljubavi koja je u Hristu Isusu. Lepo povereno ti je dobro, sačuvaj Duhom Svetim koji obitava u nama. To znaš da su se u Aziji svi odvratili od mene, među kojima su Figel i Ermogen. Onezifirovom domu neka Gospod da milost, jer me je više puta okrepio i nije se postideo mojih okova, nego me je došavši u Rim brižljivo potražio i našao. Neka mu da Gospod da nađe milost kod Gospoda u onaj dan. I kako mi je sve u Efesu poslužio, ti najbolje znaš.